Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi epizod na mom kanalu Balkanska tribina. Borac sigurno savladao slobodu i ostvario prvu pobjedu u novoj sezoni. Nogometaši banjalučkog borca pobjedili su na svom terenu slobodu rezultatom 2:0 u okviru trećeg kola Vevin lige Bosne i Hercegovine. Nakon što su odgodili prve dvije ligaške utakmice zbog evropskih nastupa, banjalučani su prikazali dobru igru i zasluženo su došli do prvih bodova u novoj sezoni. Aktualni prvak Bosne i Hercegovine dominirao cijelim tokom utakmice, propustio nekoliko dobrih šansi, uključujući poništeni pogodak Herere u prvom poluvremenu, do gola je stigao u sudijskoj nadoknadi. Kučević je centrirao sa desne strane, a Lukić glavom lijepo pogodio za 1:0. Pitanje pobjednika riješeno je u 55. minuti nakon lijepe akcije. Seć krizevno ubacio, a Lukić je drugoj stativi lako pogodio iz blizine za konačni 2:0. Borac će u narednom kolu gostovati s Logi u Doboj, dok Sloboda na Tušnju dočekuje ekipu Željezničara. Rezultati: Strijelci Borac, Sloboda 2:0 za Borac, Lukić strelac 45. minuta plus dvije sudijske nadoknade 55. isto tako u 55. je pogodio, tako da idemo dalje. Pa ovako kažu tabele: Posluš je 7 bodova, Sarajevo 6, Želj ima 6, Radnik 4, Široki Brijeg 4, Zrinski 3, Borac 3, Veleš 3, 1 bod Sloga ima, Igma 0 i Goški ima 0 bodova. Tako da to je bilo treće kolo Vevin lige Bosne i Hercegovine. Jako dobro, imamo evo već dosta pogodaka, jako se dobro igra, Bora zasluženo pobjedio, mada mislio sam da će biti namještak, ali to se to nije desilo. Sloboda, ne znam stvarno šta se dešava, ne znam, ja mislim da je Sloboda, Igman i još Goški, još neki klub za, nemojte se ljudi, stvarno vas volim, ali stvarno se za ispadanje, jer onaki se nogomet ne može igrat, jedno je stvarno neprihvatljivo, onako bezidejno, nema realizacije, tako dalje, tako dalje, tako da imala je Sloboda šansi, ali to nije bilo, znači to je bilo mlako baš, a nije da ponižavam klub, ali eto, šta je tu je, tako da eto, to je bilo to za ovu epizodu, like, share i subscribe, a mi se čujemo u narednim epizodama, donosit ću vam još nekoliko friških informacija. Borac Banja Luka, Sloboda su igrali, evo 2:0 je završio rezultat, danas isto tako Veleš iz Mostara savladao Široki Brijeg sa 2:0, nešto se priča kao da rođeni su Virozu nešto fasovali i da neki tim neće igrati, kao nešto svi pričaju kao da rođeni su došli u prvom sastavu, da nisu imali kao Virozu, nemam pojma šta ti mediji, ti ljudi pišu, nemam, stvarno nisam upućen u to, ne slažem se sa tim, ali eto, Viroza vamo, Viroza tamo, kad su imaju Virozu, ljudi jednostavno, trebali su odgod barem ako misle da sumnjali tu Virozu, ali eto, šta je tu je. Tako da eto, Veležu čestitke na 2:0 pobjedi, Borcu isto tako na 2:0 isto pobjedi, a mi se čujemo u narednim epizodama, do tada lijepa vam pozdrav svima i čao!